Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu. Iznad većeg dela Evrope biće suvo, kiša i jaki pljuskovi sa olujnim vetrovima očekuju se na severu Atlantika, sneg na istoku Evrope. Pljuskovi sa grmljavinom najavljeni su za jugozapad Mediterana. Najhladnije u Rusiji, najtoplije na Pirinejskom poluostrvu i jugozapadu Balkanskog poluostrva. Na Balkanskom poluostrvu sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. U Srbiji posle vedrog i hladnog jutra tokom dana biće sunčano i toplije, duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od minus 1 na zapadu do 7 na istoku i jugoistoku Srbije, maksimalna dnevna od 14 do 20 stepeni. U Šapcu sunčano uz umerenu oblačnost, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 3, maksimalna dnevna 17 stepeni. Od subote do ponedeljka sunčano, utorak oblačno, povremeno sa slabom kišom. Sponzor vremenske prognoze City Pecivara, broj 1 u gradu.